Dobro jutro još jednom svima. Moje ime je Radić Igor. Savjetnik ministra za infrastrukturu. Dugi niz godina već u ministarstvu i evo mene je dopala čast da vam da danas tokom ove radionice budem moderator iste. Za početak volio bih pozdraviti gospodina Vojka Kocijana, koji je voditelj određenih projekata u Lučkoj upravi Rijeka, gospođu Eleni iz INE, koja nam je, ajmo reći, voditelj projekta, ali s one s druge strane, to jest sa strane agencije koja nam je odobrila značajna sredstva za provedbu projekata u Luci Rijeka, odnosno kroz Lučku upravu Rijeka, i gospodina Kristijana Ležajića, mog kolegu iz Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, koji dugi niz godina radi na kohezijskoj politici, odnosno europskim fondovima. Obzirom da sam dobio riječ, dobio zadatak da budem moderator, moja prezentacija će biti skroz kratka i bit će više usmjerena na luke, manjim dijelom na ostale vidove prometa. Mislim da u odnosu na ovo što ovdje imate priliku vidjeti na slajdu ste u protekla dva dana dosta čuli. Mimo luke Rijeka mi imamo više od 430 luka otvorenih za javni promet. Sama brojka zapravo pokazuje s jedne strane perspektivu, ali s druge strane i veliku odgovornost ministarstva u pogledu razvoja tih luka. Zakonodavnim okvirom predviđeno je da lukama upravljaju lučke uprave. U ovom pogledu imali ste priliku vidjeti što to znači kroz djelatnosti Lučke uprave Rijeka. S druge strane, mimo državnih lučkih uprava koje su osnovane odlukom Vlade radi upravljanja, gradnje i korištenja luka od županijskog i lokalnog značaja, županije su na prostoru 7 dalmatinskih županija osnovale 22 županijske lučke uprave i one upravljaju sa otprilike 420 i nešto luka. Država je prepoznala svoju odgovornost prema tim lukama i mi smo u sve luke do sad unatrag 10 godina uložili preko 600 milijuna eura. Do sad sva ta ulaganja smo vršili prvenstveno putem zajmova financijskih institucija iz razloga što s jedne strane nismo bili dio Europske unije i nismo mogli koristiti europska sredstva, a s druge strane same lučke uprave nisu bile u mogućnosti iz vlastitih prihoda te prihode generirati u svoj daljnji razvoj. U međuvremenu, u odnosu na samu lučku upravu, ovdje možete vidjeti zapravo ono što sam rekao, da je lučka uprava osnovana radi upravljanja, gradnje i korištenja luke. S druge strane, sve djelatnosti su povjerene koncesionarima putem koncesijskih ugovora. Trenutno moram reći da nemamo velik broj koncesionara. I to zapravo samo po sebi utječe na konkurentnost same luke iz razloga što veliki broj djelatnosti pružaju samo jedne firme, jedna firma. Ono što je država radila, država je unatrag 10 godina u prvom redu donijela predpristupnu strategiju 2006. Temeljem strategije upravo smo identificirali one projekte i predvidjeli šta moramo napraviti da budemo spremni i da spremni dočekamo ulazak u Europsku uniju. Što sam rekao, velika većina tih projekata je završena. Izgradili smo terminal za prihvat brodova na kružnim putovanjima u Dubrovniku, terminal za rasute terete, kontejnerski terminal u Pločama, terminal za putnički promet u Splitu. U Zadru smo izgradili isto tako putničku luku. Jedino što preostaje zapravo završiti, odnosno implementirati projekt izgradnje Zagrebačke obale. Mislim da ste o tom projektu dosta čuli.
Nadamo se toplo da ćemo taj projekt privesti kraju iduće godine i da će on zapravo isto biti kao takav spreman za korištenje. Slijedom toga, po ulasku u Europsku uniju prepoznali smo da trebamo imati dodatni okvir temeljem čega bi mogli dalje razvijati luke. To smo prvenstveno predvidjeli kroz strategiju koju je vlada donijela 2014. Možda čisto odmah da kažem, u istom vremenu Republika, odnosno Ministarstvo mora je donijelo i strategiju prometa. Strategija prometa je bila više bazirana na infrastrukturi. Obzirom da smo mi kao resorno ministarstvo prepoznali da more ne znači samo infrastruktura i infrastrukturu, mi smo išli u izradu sektorske strategije u kojoj smo posebnu pažnju pridali obalnom linijskom pomorskom prometu, sigurnosti pomorskog prometa, ekologiji i energetskoj učinkovitosti. Ono što treba razmišljati nakon strategije, zašto ulagati u budućnosti? Koje su to mjere što mi trebamo provoditi u lukama? Tu moramo prvo razlučiti na onaj dio državnih luka i onaj dio županijskih i lokalnih luka. Iz pozicije državnih luka, kao što sam rekao, ukoliko sagledamo da smo uložili preko 600 milijuna eura, trebamo gledati koje su komparativne prednosti tih luka. Svakako to je ovaj slajd ovdje. Pretpostavljam da ste njega imali isto priliku vidjeti prvog i drugog dana. Ono što ne znam je li ko spomenuo, a ako je, možda ja ću samo ponoviti, reću da se u Europi trenutno prekrca otprilike oko 3,8 milijardi tona tereta u EU28 država, od toga nekih 800 milijuna tona prođe kroz Suezki kanal, u Jadranu po nekim projekcijama završi 100-120 milijuna tona tereta, po statističkom ljetopisu za prošlu godinu u hrvatskim lukama je prekrcano otprilike oko 18 milijuna tona tereta. 18 milijuna u odnosu na Jadran 120 ili u odnosu na 3,8 milijardi u cijeloj Europi. I kad usporedite te brojke i kad usporedite sa ovim nekakvim komparativnim prednostima, zapravo dođete do situacije da se zapitate zašto više tog tereta ne dođe u Jadran. Više je razloga. O tim razlozima mislim da možemo čuti u kasnijim prezentacijama, a i u mojim slajdovima. Ono što svakako, što smo mi htjeli nakon ovog nekakvog strateškog okvira, htjeli smo predvidjeti sredstva kako provoditi određene projekte. Ja sam ovdje namjerno stavio, iako mislim da se to nigdje u nikakvim dokumentima ne spominje, ali nekako unatrag par godina postoji svijest da zapravo u ovaj lučki dio ne bi trebali lučki dio razvijati putem zajmova. Prvenstveno mislim na ulogu države. S jedne strane to je definirano time što je država preuzela obvezu otplate tih zajmova, postojećih zajmova temeljem koji se gradi infrastruktura u lukama, a s druge strane zapravo nakon ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju mi smo postali dio jedne velike zajednice preko 500 milijuna stanovnika, ali i ono bitnije zapravo postali smo korisnici europskih sredstava. U tom dijelu moram reći da je Lučka uprava Rijeka, odnosno Luka Rijeka kao naša najveća luka prepoznala taj potencijal i evo što kažem opet po treći put tokom jučer i dana i prekjučer imali ste priliku vidjeti, imat ćete kasnije kad gospodin Vojko bude prezentirao projekte, priliku vidjeti da je Lučka uprava do sad ugovorila vrijednosti projekata preko 115 milijuna eura putem programa koji se zove Connecting Europe Facility. Mimo toga zapravo postoje i drugi programi temeljem kojih se može
ulagat u lučku infrastrukturu. To je prvenstveno operativni program konkurentnosti i kohezija. Pretpostavljam da će se kolega Ležajić više osvrnuti na taj program. Mi trenutno imamo na raspolaganju za povezivanje otoka nekih 80 milijuna eura upravo za tu svrhu. Znači, država je predvidila da je uloga države ulagat u javnu uslugu, u što svakako obalni linijski pomorski promet spada. Samo da se vratimo. Naravno, mimo toga postoji i drugi europski programi. Konkretno ciljamo na prekogranične programe. Trenutno najznačajnije je svakako Hrvatska i Italija. Mi smo sad u pregovorima sa regionalnim razvojem. Imamo konkretno za razvoj pomorske infrastrukture na raspolaganju 20 milijuna eura i to je nešto što svakako moramo vidjeti na koji način iskoristiti, kako dio, značajan dio tog, tih sredstava povući da se tim sredstvima gradi infrastruktura s ove strane Jadrana, a ne da, da većina sredstava, kao što je do sad slučaj, završi na talijanskoj strani. Ovdje imate isto priliku vidjeti zapravo jednu sličicu koja je preuzeta sa, sa stranica komisije, a ona ukazuje na to da svaki euro koji se uloži generira još dodatnih 10 sa iz privatnog sektora. Mi smo ovdje dosta pričali o infrastrukturi i zapravo i u kasnim prezentacijama će se više bazirati priča na infrastrukturi, ali ono što ne smijemo zaboraviti da mimo infrastrukture ima i drugih stvari u koje treba razvijati. Ponajprije tu mislimo znači na informatičke sustave koji trebaju doprinijeti tome da teret kad uđe u, u luku se transferira na, na krajnje odredište u što kraćem vremenskom roku. Svjesni smo da postoje razne inicijative, mislim da, da smo dosta postigli time što je Hrvatska postala dio i carinske unije, da smo u tom dijelu, nadam se, dosta pojednostavnili procedure, međutim mislim da u odnosu na, na koncesionare, odnosno dionike cijelog lučkog sustava postoji puno prostora za napredak. Druga stvar je svakako što moramo sagledavati je energetska učinkovitost i ekologija. Europa pridaje veliku pažnju ekologiji. Mi potičemo luke da zajedno sa ponajprije brodarima sagledaju mogućnosti razvoja raznih projekata koji će doprinijeti ovome. Bilo da je riječ o razvoju konkretno infrastrukture za, za nadopunu alternativnih goriva ili sutradan brodova koji će biti pogonjeni na nekakve alternativne izvore goriva. Sami smo svjesni toga da, da na sjeveru Europe, pogotovo u Norveškoj, takvih projekata postoji i nekako takvi projekti iz godine u godinu se nekako spuštaju prema nama i mislim da, da, da će to kroz par godina postati standard, pogotovo što Luka Rijeka ima obvezu po, po direktivi o alternativnim gorima da ima i takvu infrastrukturu. U tom dijelu moram reći da sustav obalnog linijskog pomorskog prometa podrazumijeva da u Republici Hrvatskoj imamo 53 linije na kojima se odvija takav promet i takvim prometom se preveze preko 12 milijuna putnika, što zapravo samo po sebi daje obrazloženje bilo kojeg projekta koji se priprema u takvom smislu. Rezultati svih nekakvih budućih projekata, pa tako i ovih u Lučkoj upravi Rijeka koji se sad rade, svakako trebaju doprinijeti tome da Lučka uprava postane efikasnija, da postane konkurentnija u odnosu kako na luke u okruženju, tako i, na, i šire. I namjerno ovdje sam stavio dvije stvari, a to je da dugoročno da ovakvim projektima pokušamo povećati promet u luci koji je trenutno
koliko imam saznanja, mislim da je, da je promet tereta u Luci Rijeka oko 10 milijuna tona tereta. Dugoročno, mislim, provedbom ovakvih projekata, svakako pronalaskom koncesionara na Zagrebačkoj obali, taj promet bi se trebao značajno povećati. S druge strane, prihodi, ono što sam rekao, država trenutno je preuzela obvezu na sebe otplate svih dosadašnjih zajmova lučke uprave. S druge strane, lučka uprava postaje, ne samo Rijeka, nego i ostale imaju mogućnost daljnjeg razvijanja putem europskih fondova i ne vidim razloga zapravo kroz određeni par godina da lučke uprave ne mogu postati samoodržive, odnosno da iz onih svih vlastitih prihoda koji uprihoduju od lučkih naknada da od toga stvarno mogu živjeti. I zapravo ono što je identificirano kao zadnja nekakva dva cilja općenito za lučki sustav je zapravo ono što mi stalno ističemo, održivost sustava. Naravno, u tom dijelu luka, ja volim reći da je luka ili polazna ili ishodična točka nekakvog prometnog pravca i nju moramo sagledavati dosta šire. Mi ne možemo razvijati lučku upravu, odnosno luku Rijeka bez nekakve sinergije drugih sektora. Tu ponajprije mislim na željeznicu. Ovo su nekakvi projekti koji su identificirani od strane države putem društva u 100% vlasništvu RH, odnosno upravitelja željezničke infrastrukture, društva HŽ Infrastruktura. To je otprilike 13 projekata vrijednosti 2,1 milijardu eura koji su predviđeni raznim strategijama. Od tih projekata mi trenutno imamo 3 projekta u provedbi. Za ostale smo u fazi projektiranja i zapravo sa ovim provedbom ovih projekata, izgradnjom lučke infrastrukture, trebamo doći do one konkurentnosti luke Rijeka i riječkog prometnog pravca i na taj način zapravo da stvarno iskoristimo onaj potencijal sa onog prvog slajda koji ukazuje da ipak ako teret preusmjerimo u ovaj dio Jadrana, taj teret može prije doći do konačnog odredišta. Ne manje bitno, mimo željeznice, želim reći zapravo za ostale luke da je bitno isto tako da se razvijaju drugi prometni sektori i to prvenstveno u sinergiji. Naše ministarstvo unatrag godinu dana dosta polaže pažnju upravo gradskom, prigradskom prometu, što može doći dosta do izražaja pogotovo u dalmatinskim županijama. Samo ću spomenuti u tom dijelu da ministarstvo priprema javni poziv za temeljem čega bi željeli recimo primjerice u Splitu financirati nabavku autobusa vrijednosti 20 milijuna eura. Zapravo, znači, takvu sliku preslikati na otoke i zapravo onda da imate idući korak, a to je da planirate i integrirani prijevoz i da zapravo možete kombinirati kad negdje dođete da kupujete kartu za prijevoz da, iz luke na otok, a onda s otoka dalje, da imate ultramoderni prijevoz. Toliko od mene, nadam se da nisam bio predug. Očito valjda jesam, ali evo, ja bi sad prepustio riječ kolegi Vojku. Ili Kristijan. Da nastavi, pa onda ćemo nastaviti dalje.